Uvaženi gledaoci, pratite Topa Plus. Moje ime je Jelena Manojlović, a ovo su najvažnije vijesti dana. Spajić. Ograničene cijene na preko 500 proizvoda. Evropa Sad 2 sljedeći korak. Predrag Burić imenovan za generalnog inspektora ANB-a. Sud odbio jemstvo za Miloša Medenicu. Oblačno sa sunčanim intervalima. Premijer Milojko Spajić saopštio je nakon sjednice vlade da su danas donijeli odluku o ograničavanju marži na preko 500 artikala. Spajić je saopštio da se na ovaj način pokušava zaustaviti inflacija. Evropa Sad 2 će, kako je saopštio, biti sljedeći korak u podizanju životnog standarda Crne Gore. Ograničili smo marže za preko 500 artikala, što je 3 puta više nego što je prethodnom akcijom vlade urađeno. Ograničavanje marže također znači da se ne zaustavlja, ne samo da se ne zaustavlja rast cijena tih proizvoda, nego se i smanjuje cijena tih proizvoda. Po prvi put od kada je inflacija došla u Crnu Goru, mi govorimo o smanjenju cijena pojedinih proizvoda. Prvi put. Do sada smo govorili o tome da će biti ograničavanje daljeg rasta cijena. Ne govorimo o tome danas ovdje. Mi ovdje govorimo o tome da ćemo i smanjiti cijene određenih proizvoda. Odnosno 500 artikala koje smo locirali kao najbitnije artikle za život prosječnog građanina u Crnoj Gori. Također pozdravljamo i trgovinske lance, odnosno pozdravljamo i privredu koja je na koncu imala sluha za jednu ovakvu mjeru države. Evropa Sad 2 će biti sljedeći korak u podizanju životnog standarda naših građana. Jer tada više nadamo se da neće biti dodatnog uvoza inflacije. To ne možemo da kontrolišemo. Nadamo se da je taj inflatorni pritisak konačno stao i nadamo se da ćemo konačno ući u jedan period kada će se neto životni standard građana konstantno povećavati. Ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj pojasnio je da će trgovci biti u obavezi da obilježe pomenute proizvode. Kazao je da će manji marketi biti oslobođeni ove odluke. To su ti proizvodi koji su najosnovniji za život građana, koji će biti na ovoj listi, odnosno koji će biti limitirana marža. Ovo što je rekao i premijer, znači ne samo to da ćemo limitirati mogućnost povećanja cijena, nego doći do smanjenja velikog broja proizvoda u marketima. Pitanje raskida ugovora sa kompanijom Brskovo Mine danas se našlo pred ministrima u vladi Crne Gore. Ministar rudarstva i energetike Saša Mujović kazao je nakon sjednice vlade da je jasno da je za obje strane najbolji sporazumni raskid ugovora, koji će ponuditi kompaniji ukoliko u roku od 60 dana ne otklone sve nedostatke. U ovom problemu i ovom procesu mi se nalazimo između čekića i nakovnja. S jedne strane suočeni smo sa ozbiljnim ekološkim problemima i prijetnjama za zdravlje građana Crne Gore. Pokretanje rudnika i eksploatacije rude znači imati posla sa živom, sa radioaktivnim elementima i svima onima što može ugroziti zdravlje naših građana. Prva i osnovna pretpostavka, postulat ove vlade, sa zdravljem građana nema kompromisa i ne možemo i nećemo ništa uraditi da ono bude narušeno. Vlada je danas imenovala novi odbor direktora Investiciono-razvojnog fonda Crne Gore, za čijeg predsjednika je imenovan Predrag Drecun. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović prokomentarisao je imenovanje Predraga Drecuna, rekavši kako je siguran da građani koji su željeli promjene nisu glasali za promociju ovakvih vrijednosti. Nedopustivo je da simboli vremena u kojem se više štitio privatni nego državni interes predsjedavaju važnim institucijama. Jasno je da ovo nije izolovan slučaj, već suštinska odrednica, napisao je Milatović na društvenoj mreži X.
Od stipendiste Duška Kneževića, simbola jednog vremena, očekivao sam mnogo više širine. Odgovorio je novoimenovani član odbora Investiciono-razvojnog fonda Predrag Drecun predsjedniku Crne Gore Jakovu Milatoviću. Drecun je u svom reagovanju podsjetio da je dao svoj maksimum da Milatović u predsjedničkoj trci pobjedi Mila Đukanovića. Znate dobro da ste mi se zahvaljivali na podršci nakon pobjede na veselju u jednom podgoričkom restoranu. Znate vi mnogo toga, ali ste odabrali drugi put i neka ste. Lakše će biti onima koji žele napredak Crnoj Gori. Također je Milatović uporedio i sa bivšim predsjednikom Crne Gore, gdje je između ostalog naveo: nažalost, dobili smo lošu kopiju i da ne zaboravim predsjednika koji zna samo 4 padeža. Vlada Crne Gore na današnjoj sjednici donijela je odluku o imenovanju Predraga Burića za generalnog inspektora AMB-a. Vlada je 9. novembra smijenila sa te pozicije Artana Kurtija. Na čelu AMB-a nalazi se Boris Milić. Bivši generalni inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost Artan Kurti podnijeće krivičnu prijavu protiv premijera Milojka Spajića zbog današnjeg imenovanja novog generalnog inspektora Predraga Burića. On je objasnio da se niko ne prima u radni odnos u agenciji ukoliko prethodno ne prođe psihološki test i procedure, što je konkretno u ovom slučaju izostalo, jer za imenovanog je urađena samo provjera, a ne psihološke i druge procedure, poručio je Kurti. Vrhovno državno tužilaštvo saopštilo je da je podiglo pred Vrhovnim sudom zahtjev za zaštitu zakonitosti protiv odluke o dozvoljavanju izručenja državljanina Južne Koreje Do Kwona. Po molbi te zemlje, a po odbijanju izručenja po zamolnici Sjedinjenih Američkih Država. Iz VDT-a su pojasnili da se zahtjev za zaštitu zakonitosti u skladu sa zakonom podiže protiv pravosnažnih sudskih odluka i protiv sudskog postupka koji je prethodio tim pravosnažnim odlukama ukoliko je povrijeđen zakon. Viši sud odbio je novo jemstvo od 1.450.000 eura u nekretninama koje je ponuđeno da se Miloš Medenica brani sa slobode. Potvrdila je za portal RTCG samostalna savjetnica za odnose sa javnošću Višeg suda Marija Raković. Medenica je uhapšen 25. maja 2022. godine. U akciji policije koja je sprovedena danas procesuirano je i uhapšeno više osoba u Podgorici i u Budvi. Potvrđeno je za portal Dan od izvora bliskog akciji. Kako je saopšteno, neka od procesuiranih lica sumnjiče se za stvaranje kriminalne organizacije, pripremanje ubistava i druga teška krivična djela. Pretresi su izvršeni na teritoriji Budve i Podgorice. Ove aktivnosti sprovedene su po nalogu Specijalnog državnog tužilaštva. Akciju realizuju pripadnici Specijalnog policijskog odjeljenja i Sektora za borbu protiv kriminala. Višem tužilaštvu dostavljena je prepiska o ubistvu iz 2006. godine. Analize istih vodi do glavnih aktera u tom zločinu. Transkripti poruka sa Skaja otkrivaju razgovore Kavčana i policajaca povezanih sa ubistvom Srđana Vojčića i prebijanjem književnika Jevrema Brkovića. U transkriptima se spominje podgorički biznismen kao organizator napada, a između šefa kavačkog klana i policajaca dogovara se iznuda tog biznismena radi ucjene. Ovaj slučaj postavlja pitanja o ulozi policije i pravosudnih organa u istrazi i procesuiranju ovakvih teških zločina, kao i o navodnom zataškavanju informacija. Policija je u Nikšiću uhapsila ZP, koji se sumnjiči za krivično djelo silovanje maloljetne osobe, navodi se u saopštenju. Nakon što je policiji prijavljen ovaj događaj, policijski službenici su u koordinaciji sa Višim državnim tužilaštvom u Podgorici preduzeli niz mjera i radnji u cilju utvrđivanja činjeničnog stanja, saopštila je policija.
Vlada Crne Gore je na prijedlog ministra turizma, ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera Vladimira Martinovića usvojila informaciju o preraspodjeli dostupnih kreditnih sredstava za finansiranje prioritetnih investicionih projekata u opštinama Nikšić i Pljevlja za unapređenje sistema za odvođenje otpadnih voda. U kanalizacione sisteme u pomenutim gradovima biće uloženo 6 miliona eura. DPS se ležerno ponijela prema problemu crkve. Litije su najmanje veze imale sa vjerom, a ono što su radili crkveni velikodostojnici u Crnoj Gori je za svaku osudu, smatra bivši ambasador i bivši poslanik u Skupštini Crne Gore Obrad Mišo Stanišić. Stanišić je za bivšeg premijera Dritana Abazovića kazao da je Crnoj Gori zabio nož u leđa potpisivanjem temeljnog ugovora. Mislim da se Demokratska partija socijalista zaista u pravu ste ležerno odnijela prema tim pitanjima, prema tom, rekao bih, problemu. Ja sam čovjek koji ništa nema ni protiv koje crkve na svijetu, ni protiv koje bogomolje na svijetu. Niti treba. Ali ono što rade crkveni velikodostojnici, što su radili u Crnoj Gori, to je zaista za svaku osudu i to je besprimjerno kako crkva druge države utiče na politička zbivanja u Crnoj Gori i sve ovo što se danas dešava je proizvod možda i indolentnosti Demokratske partije socijalista. Sjednica Skupštine glavnog grada, koja je bila zakazana za danas, odgođena je za ponedeljak zbog nedostataka kvoruma. Na sjednicu lokalnog parlamenta nije došlo 5 bivših odbornika Pokreta Evropa Sad, koji su formirali posebni klub, kao ni odbornici Demokratske partije socijalista. Prisutno 24 odbornika i odbornice, tako da konstatujem da ne postoji kvorum za rad i punovažno odlučivanje Skupštine. Dakle, obzirom da nemamo kvorum, što onemogućava dalje rad, ne razumijem, Milena, proceduralno ste se javili. Izvolite. Poštovane koleginice i kolege, nije bilo potrebe da utvrđujemo kvorum jer smo sinoć imali zajednički sastanak. Jasno je da postoje određene trzavice u okviru Pokreta Evropa Sad, odnosno u okviru ove lokalne većine, te stoga mi prihvatamo zahtjev nezavisnog kluba odbornika da ovu sjednicu odložimo i naravno apelujemo na kolege iz Pokreta Evropa Sad da riješe situaciju kako bi u ponedeljak mogli nesmetano da radimo. Poslanici vladajuće većine u Skupštini Srbije su danas sa 153 glasova za i 5 protiv izabrali doskorašnju premijerku Anu Brnabić za predsjednicu Skupštine Srbije. Izbor javnim glasanjem obavljen je bez prisustva većeg dijela opozicije, a protiv su glasali poslanici iz grupe Mi glas iz naroda i Mi glas iz naroda dr. Branimir Nestorović. Rusija će preduzeti recipročne mjere u skladu sa vlastitim interesima i upotrijebiti sve pravne mehanizme koji su joj na raspolaganju ukoliko Evropska unija iskoristi profit od zamrznute ruske imovine za kupovinu oružja za Ukrajinu, saopštio je Kremlj. Do sada su Evropska unija i njene države članice izdvojile više od 138 milijardi eura podrške. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno, a lokalno je moguća slaba kratkotrajna kiša ili pljusak. Krajem dana se očekuje razvedravanje. Na sjeveru tokom dana po kotlinama moguća magla. Jutarnja temperatura vazduha od -2 do 10, najviša dnevna od 7 do 21 stepen. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite na programu naše televizije.